četvrtu godinu za redom na naše veliko zadovoljstvo i aktiva nastavnika istorije Pirotskog okruga, Udruženje istoričara Pirota i Arhiva Pirota. Organizujemo ovu prelepu manifestaciju i događaj za sve naše mlade istoričare iz Pirotskog okruga. Ove godine ćemo nagraditi po prvi put i učenike osnovne škole koji su ostvarili zapažen rezultat na okružnom, ali i na državnom nivou takmičenja. Radujemo se svake godine da iz godine u godinu imamo sve veći broj dece koji se bave istorijom, koji kroz različite sisteme takmičenja pod okriljem Ministarstva prosvete uče se, dakle, istoriji i vrednostima koje istorija ostavlja u nasljeđe. Moje koleginice i kolege istoričari, nastavnici, se svake godine zaista trude već od septembra meseca kroz selekciju, kroz pripremu. Takmičenje traje praktično tokom čitave godine kroz različite nivoe sa gradskog, opštinskog, okružnog do državnog nivoa takmičenja i upravo to što ste rekli, dakle, na naše veliko, kažem još jednom, zadovoljstvo, sve veći broj dece uzima učešće i to pokazuju na kraju i rezultati koje ostvarujemo, ali smo i prepoznati od strane Ministarstva prosvete i Društva istoričara Srbije kao grad koji sa velikim uspehom organizuje završno takmičenje koje su jedno od najmasovnijih takmičenja u Srbiji. Ove godine smo imali po drugi put, setimo se, ekonomska škola je bila domaćin ove godine, tehnička škola za srednje škole, a osnovna škola Sveti Sava za osnovne škole. Veliki broj učesnika i kolega, dakle, nastavnika istorije iz Srbije, ali i veliki broj dece bili su gosti Pirota. Zahvaljujući mojim koleginicama i kolegama, Arhivu Pirota pre svega, koji uspešno organizuje različite videove učenja istorije, ali i kroz različite aktivnosti van nastavne, uspeli smo zaista da približimo istoriju mladim istoričarima i deci Pirota i Pirotskog okruga. Oni se rado odazivaju na sve pozive, kažem još jednom, velika zahvalnost Arhivu koji iz godine u godinu ulaže veliki napor da upravo kroz različite tribine, izložbe, različite konkurse, video format, takmičenja, što veći broj dece uključimo, jer je želja naša pre svega da kroz rad sa decom čuvamo kulturu sećanja za generacije koje dolaze.